Ovih dana u Kragujevcu je prava zima. Sneg i hladno vreme, duva pojačan severoistočni vetar, a vazdušni pritisak je malo ispod normale. Prema rečima prognostičara i narednih nekoliko dana, temperatura uglavnom neće prelaziti nulu. I narednih dana zadržat će se veoma hladno vreme. Ujutru očekujemo umeren i u pojedinim danima jak jutarnji mraz. I najvišu dnevnu temperaturu koja bi u većini dana, kada govorimo o ovoj tekućoj sedmici, bila ispod 0 stepeni. Kratkotrajan sneg očekuje se samo u četvrtak i to uglavnom tokom prepodneva. Snežne padavine prethodnih dana nisu u čitavoj zemlji bile približnog intenziteta, tako je na severu bilo najmanje padavina, dok je na jugu i istoku zemlje palo najviše snega. U centralnim delovima Srbije također visina snežnog pokrivača je dosta različita. Meteorolozi kažu da i za to postoji objašnjenje. Prema posljednjim smatranjima u Kragujevcu ima oko 20 cm snega. Pri tome, u ovoj sada snežnoj epizodi, najveću količinu padavina dobili su predeli istočne, centralne i južne Srbije, između 20 i 30 cm, na Kopaoniku, na primjer, ima 78, u Beogradu samo 10, a po Vojvodini između 0 i 5. To je se uglavnom desilo zbog toga što je se ciklonska cirkulacija sa pripadajućim frontalnom zonom premeštala preko centralnih i južnih predela Balkana dalje ka oblasti Crnog mora i to je jedan od razloga zašto su istočni, centralni i južni predeli Srbije dobili dosta više snega u odnosu na severne. Snega ima dosta i u planinskim centrima, čemu se sigurno najviše raduju mališani i skijaši. Ljubitelji zimskih sportova imaće priliku i da u narednom periodu uživaju u zimskim čarolijama.